Poštovani gledaoci, dobroveče. Na početku dnevnika OSM televizije Vijesti dana. Na samitu u Sofiji dogovorena gradnja autoputa Banja Luka-Prijedor. Šarović i Zvizdić osporili projekte iz Republike Srpske, izjavio ministar Trninić. Milan Tegeltija ponovo na čelu Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine. U Londonu počeo samit o Zapadnom Balkanu. Spaseno 8 dječaka iz pećine na Tajlandu. Neizvjesna sudbina još 4 dječaka i njihovog trenera. Sutra oblačno, popodne kiša. Republika Srpska potpisala je u Sofiji ugovor sa kineskim partnerima o izgradnji 42 km autoputa Banja Luka-Prijedor vrijednosti 297 miliona evra. Saopštili su u Banja Luci ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić i direktor autoputeva Dušan Topić. Rečeno je da će izgradnja biti finansirana sistemom koncesije i da će autoput biti izgrađen za 5 godina. Kineski partneri obezbijedit će novac i 30 godina ubirati putarinu na ovoj dionici, dok će Republika Srpska doplaćivati dio do garantovanog iznosa putarine godišnje. Procjena ministarstva je da će prvih 5 godina Republika Srpska plaćati do 50% tog iznosa, a da će nakon toga autoput biti samoodrživ. Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić istakao je da će u Republici Srpskoj prvi put biti realizovan koncesioni ugovor sa kineskim partnerom koji bi trebalo da gradi autoput Banja Luka-Prijedor. Izgradnja autoputa dužine 42 km koštaće 297 miliona evra. I sa ovim protokolom mi smo stekli uslove da sada se ide na saglasnost Komisiji za koncesije, vladi Republike Srpske, vladi Kine i na mišljenje pravobranilaštva Republike Srpske, kako bi se, nadam se, i konačan ugovor potpisali u septembru mjesecu, čime bi se stekli uslovi da kineska strana, kineska kompanija krene u realizaciju, šta podrazumijeva realizacija da se krene sa njihove strane obaveza radi projekat, s naše strane počinjemo eksproprijaciju i po završetku projekta ugovorom predviđeno 2 godine, kineska strana nas je uvjeravala da to može i prije, da se poslije toga krene i u realizaciju toga projekta. Ovim je otvorena mogućnost da se projekat izgradnje autoputa do Prijedora nastavi prema Novom Gradu u profilu autoputa i da se gradi brzi put prema Kozarskoj Dubici, naglasio je ministar Trninić i podsjetio da je na samitu potpisan i protokol o saradnji u vezi sa projektom autoputa Doboj-Vukosavlje i autoputa Vukosavlje-Brčko, s tim da se dionica Doboj-Vukosavlje odnosi na koridor 5C, odnosno dio koji prolazi kroz Republiku Srpsku. Direktor preduzeća Autoputevi Srpske Dušan Topić naveo je da je koncesija novi vid finansiranja izgradnje autoputeva u Srpskoj. Kineski partner obezbeđuje finansijska sredstva i gradi autoput. Gradnja je predviđena ukupno 5 godina, od toga 2 godine su predviđene za pripremu u smislu izrade projektne dokumentacije, obezbeđenja finansijskih sredstava, konačno i s naše strane obaveza eksproprijacija terena koji je potreban za izgradnju, i nakon te 2 godine predviđeno je 3 godine za izgradnju. Dionica je duga, kao što je rečeno, 42 km. Nakon tih 5 godina kreće eksploatacija i kreće praktično taj koncesivni period od 30 godina u kome bi na osnovu naplate putarine koja se bude naplatila tokom korištenja autoputa u roku 30 godina bilo otplaćeno ulaganje kineskog partnera u izgradnju ovog autoputa. Topić je dodao da ugovor predviđa garanciju Republike Srpske u smislu broja vozila, tako da je potrebno obezbijediti sumu definisanu ugovorom koja će se vraćati na godišnjoj bazi. U prvih 5-6 godina treba da obezbijedimo servisiranje tih obaveza. Smatramo da to neće biti problem. Riječ je o investiciji 297 miliona evra, čime bi na godišnjem nivou naša obaveza bila da vratimo nešto više od 30 miliona evra, s tim da je pretpostavljeno da će u početku naplata putarine pokrivati 50% tog iznosa, a da će nakon toga autoput biti samoodrživ, napomenuo je Topić.
Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić rekao je da je delegacija Bosne i Hercegovine osporila pojavljivanje i potpis Republike Srpske u zvaničnom protokolu samita 16+1 u Sofiji. Trninić je rekao da je delegacija Srpske učestvovala na samitu u Sofiji na poziv kineske ambasade i da su kineske kompanije kandidovale protokole sa Republikom Srpskom za zvanični dio samita. Na poziv smo se odazvali i kad smo tamo došli, kineska strana nam se izvinula i skrenula pažnju da bosanska delegacija koju su sačinavali gospodin Zvizdić i gospodin Šarović nije zato da to ide u zvanični protokol projekt iz Republike Srpske. Čak koliko sam dobio informaciju, kažem, od kineske strane, ja nisam direktno učestvovao u takvim razgovorima, rečeno je da je gospodin Zvijezdić uslovio čak da će napustiti samit ako bude projekt iz Republike Srpske u zvaničnom protokolu. Mi smo u datom momentu, to je bio četvrtak, iskazali svoje nezadovoljstvo time i čak smo razmišljali da se vratimo, da ne potpišemo ništa. I da pozivamo kinesku stranu da dođe ovdje u Banja Luku i da u vladi Republike Srpske sutra prekosutra ili u toku ove sedmice potpišemo takav sporazum. U konsultaciji sa predsjednicom vlade, a i uz molbu kineske strane s kojom imamo izuzetno korektnu saradnju, prihvatili smo da to potpišemo evo na par sati prije ovoga zvaničnog zasjedanja toga samita i potpisivanja po protokolu, iako su naši projekti ušli u zvanični protokol i ušli u zvanično saopštenje koje je potpisano od svih kao projekti koji su potpisani i u zvaničnom protokolu. Nisu nam naštetili u tom smislu da nismo potpisali, nismo postigli, ali taj odnos, najblaže rečeno, je za mene iznenađujući. Član tima odbrane generala Ratka Mladića Miodrag Stojanović očekuje da na sutrašnjoj statusnoj konferenciji ponovo bude razmotren Mladićev zahtjev za adekvatno liječenje u pritvorskoj jedinici i omogućavanje njegovih daljnjih pretraga i liječenja u Srbiji, odnosno Rusiji. Stojanović kaže da je to redovna statusna konferencija na kojoj očekuje i da bude utvrđeno stanje predmeta, kao i da bude ispoštovan rok 4. avgust za izjavljivanje žalbe. No ono što mi želimo da svakako insistiramo i tražimo da iskoristimo trenutak jeste činjenica da očekujemo da se na toj statusnoj konferenciji ponovo razmotri pitanje zahtjeva generala Mladića u pogledu adekvatnog liječenja u pritvorskoj jedinici i omogućavanja njegovih daljih pretraga i liječenja u Srbiji, odnosno Rusiji. To je ono što su naše očekivanja na ovoj statusnoj konferenciji. Ja sam prije dvije nedelje bio kod generala u posjeti, stanje je nepromijenjeno, ja moram reći, ne mogu iznositi detalje vezano za njegovo zdravstveno stanje, ali ono što ćete svi vidjeti na statusu, on je još više smršao i vrlo, vrlo je slab, fizički je vrlo slab. Do kraja godine, odnosno do 14. decembra, trebalo bi da bude završen proces digitalizacije u sudovima u Republici Srpskoj, čime će biti unaprijeđen rad, posebno pri registraciji novih privrednih sudova, ali i rješavanju brojnih sudskih predmeta. Tim povodom ministar pravde Anton Kasipović posjetio je danas Okružni privredni sud u Banja Luci i najavio upućivanje nekoliko značajnih zakona na usvajanje u parlament Srpske. Efikasna digitalizacija arhiva okružnih privrednih sudova osnovni je preduslov za uvođenje elektronske registracije privrednih subjekata u Republici Srpskoj. Proces digitalizacije u sudovima započet je krajem maja, a rok za završetak je 14. decembar ove godine. Ministar pravde Anton Kasipović danas je sa predstavnicima Okružnog privrednog suda u Banja Luci i IFC-a u BiH obišao prostor ovog suda, nakon čega je rekao da je Republici Srpskoj neophodan proces digitalizacije i uvođenje jednošalterskog sistema registracije privrednih subjekata, što bi trebalo privući nove investitore. Najavio je i usvajanje nekoliko bitnih zakona. To je prije svega su izmjene i dopune zakona o registraciji poslovnih subjekata, zatim zakona o zanatsko-preduzetničkoj djelatnosti i napokon izmjene zakona o privrednim društvima. Cijelom ovom poslu je svakako prethodila i zakonska regulativa u oblasti elektronskog potpisa i niza drugih zakona.
Predsjednik Okružnog privrednog suda u Banja Luci Asmir Koričić očekuje da će proces digitalizacije biti završen u ugovorenom roku, odnosno do sredine decembra ove godine. On je naveo neke prednosti registracije novih privrednih subjekata, prije svega online prijavljivanjem. Znači da će same stranke moći podnositi svoje prijeve i da će se prijeve moći online i da će se po tim prijavama moći postupati. Osim toga, taj postupak digitalizacije omogućuje provjeru svakog onog ko želi poslovati na teritoriju Republike Srpske o stanju pojedinih poslovnih subjekata. Šta to znači? To znači da će moći da vide koje lice je ovlašteno za zastupanje, koliki je osnovni kapital, gdje je sjedište i tako dalje. To je ukupno 5, a trenutno se počelo sa digitalizacijom u 4 suda u Banja Luci, u Doboju, Trebinju, u Bijeljini i nadamo se uskoro i u istočnom Sarajevu. Kao što je već ministar pomenuo, više od 13 miliona stranica dokumenata će se konsolidovati u bazu podataka svih do sada registrovanih privrednih subjekata. Iz Okružnog privrednog suda u Banja Luci pohvalili su se efikasnošću ističući da su 2010. godine imali 15.000 predmeta, a danas je taj broj 3 puta manji, te broj predmeta na kojima rade iznosi 4.500. Milan Tegeltija ponovo je izabran za predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine. Za potpredsjednike su ponovo izabrane Ružica Jukić i Jadranka Lokmić-Misirača. Visoki sudski i tužilački savjet razmatrao je i zahtjev američke ambasade za angažman višeg savjetnika za pravosuđe u tužilaštvu BiH, kao i angažman američkog višeg pravnog eksperta u Visokom sudskom i tužilačkom savjetu. Predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine Milan Tegeltija rekao je da će u narednom periodu nastaviti započete reforme pravosuđa. Već 4 godine došlo je do intenziviranja reformskih aktivnosti u dijelovima koji nisu bili dobro odrađeni u onom prethodnom periodu. Moramo da priznamo da su mnoge stvari u onom prethodnom periodu i prijave 4 godine bile zaista odrađene, međutim fokus se stalno pomjerao sa broja nerješenih predmeta na ratne zločine, korupcije, organizovani kriminal. Tako da zaista mislim da smo mi na jednom dobrom putu da sve te procese zaokružimo jednu cjelinu koja će u konačnici za rezultat imati na kraju krajeva zadovoljstvo građana Bosne i Hercegovine sa pravosuđem. Pripadnici policijske stanice Visoko uhapsili su lica inicijala ZM i SE iz Visokog zbog paljenja pravoslavne crkve rođenja Presvete Bogorodice u mjestu Kečerekčije kod Visokog, potvrdio je šef odsjeka za informisanje MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona Ranislav Milešić. Milešić je naveo da je nad uhapšenim obavljena kriminalistička obrada i da je pronađen i dio predmeta koji su ukradeni prilikom izvršenja krivičnog djela. Policijskoj stanici prijavljeno je da su nepoznata lica od 17. do 24. juna nasilno ušli u pravoslavnu crkvu rođenja Presvete Bogorodice u Kečerekčijama kod Visokog i da su zapalili i ukrali određene predmete, a potom pobjegli. Ova djela okvalifikovana su kao krivična djela oštećenje tuđe stvari i teška krađa. Fond za dječju zaštitu Republike Srpske u saradnji sa resornim ministarstvom i vladom Srpske godišnje izdvaja više od 1.100.000 maraka za projekat socijalizacija djece Republike Srpske, izjavio je danas direktor fonda Nedeljko Jović. Direktor fonda prisustvovao je danas u Bijeljini organizacionom sastanku uoči odlaska 7. smjene djece na besplatno 10-dnevno ljetovanje na moru, među kojima je i 50 učesnika iz Bijeljine. Potrudit ćemo se da i u budućem periodu, s obzirom da je već postao brend Republike Srpske, da traje dugih 17 godina, trudit ćemo se da u budućem periodu nastavimo da ga realizujemo u korist naše djece, jer djeca su budućnost Republike Srpske. Što se tiče konkretno ove godine, plan je kao i prethodnih godina da ukupno ode 1800 djece najosjetljivijih kategorija, znači tu pripadaju djeca iz sačuvanih porodica, djeca koja su korisnici prava i zakona o dječjoj zaštiti, zatim djeca ratnih vojnih invalida i boračke, znači populacije, djeca sa posebnim potrebama, sa kroničnim oboljenjima i uopšteno imamo tu i veliki broj talentovane djece koji su određeni dobri sportisti, određeni pobjednici u školskim takmičenjima i tako dalje. Znači različite vrste djece i to jeste cilj projekta socijalizacije, da na jednom mjestu imamo više različitih kategorija, da se zajednički afirmišu, druže i da osjete jednu jednakost i solidarnost kroz taj projekat.
U Londonu je danas počeo dvodnevni samit o Zapadnom Balkanu. Samitu prisustvuje delegacija Savjeta ministara koju predvodi predsjedavajući Denis Zvizdić. Sastanku šefova diplomatija u okviru samita prisustvuju ministri inostranih poslova BiH Igor Crnadak i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. U radu samita učestvuju ministri spoljnih poslova Zapadnog Balkana i predstavnici Njemačke, Austrije, Francuske, Italije, Poljske, Slovenije i Hrvatske. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić izjavio je da nisu samo reforme ključne za članstvo u Evropskoj uniji, a da o tome svjedoče zahtjevi za rješavanje političkih odnosa između Beograda i Prištine, ali i Skoplja i Atine. Naravno da je nemoguće graditi potpuno sve te ekonomske odnose bez rješavanja političkih problema. Of course, we will not be able to build good economic relations unless we resolve the political problems that we have. I mi smo spremni da rešavamo pitanje odnosa sa Prištinom. And we are ready to resolve these issues and the question with Priština. Isto tako spremni smo da rešavamo i otvorena pitanja sa drugim zemljama u okruženju. Likewise, we stand ready to resolve open questions with other countries in the region. Uvažavajući interese svakog naroda. Respecting the interest of each nation. I uvažavajući međunarodno pravo. And also respecting the international law. U tom smislu svako samo treba da stavi se u poziciju da se jedni stavimo u poziciju drugih i da razumemo svačije probleme. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je telefonom sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel o situaciji u regionu i migrantskoj krizi. Vučić i Merkelova razgovarali su i o nastavku dijaloga Beograda i Prištine i saglasili se da je očuvanje mira i postizanje kompromisnog rješenja od ključnog značaja za obje strane. Vučić i Merkelova razgovarali su o regionalnoj saradnji uoči samita Berlinskog procesa u Londonu kako bi sagledali moguće rezultate samita i njihovu primjenu na Zapadnom Balkanu radi unapređenja saradnje u cijelom regionu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće večeras u Ankari inauguraciji turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana. Kako se očekuje, ceremoniji će prisustvovati oko 40 šefova stranih država i vlada. Erdogan novim stupanjem na dužnost na snagu stupa i novi politički sistem u Turskoj, usvojen nakon referenduma o ustavnim amandmanima kojim se predsjedniku daje puna izvršna vlast u zemlji. Makedonija očekuje poziv za članstvo u alijansu u toku ove sedmice kada će u Briselu biti održan samit NATO-a, prenose grčki mediji. U završnom dokumentu koji će usvojiti NATO biće naglašeno da prijem Makedonije u alijansu zavisi od ratifikacije dogovora o imenu koji je potpisan prošlog mjeseca. Makedonski premijer Zoran Zaev i njegovi saradnici ubijeđeni su da će građani Makedonije podržati referendum o imenu, dok predsjednik Đorđe Ivanov smatra da ga nikakvi pritisci neće natjerati da promijeni stav o dogovoru sa Grčkom, koji je prema njegovom mišljenju protivustavan i protiv interesa makedonskog naroda. Iz svijeta. Međunarodni tim ronilaca spasio je danas četvoricu od osmorice dječaka koji su nakon jučerašnje akcije ostali zarobljeni u potopljenoj pećini na Tajlandu. Također četiri dječaka koji su spaseni juče oporavljaju se u bolnici. Neizvjesna je sudbina još četvorice dječaka i njihovog trenera. Spasilački tim čini 90 ronilaca, od kojih je oko 50 stranih ronilaca, a podrška stiže iz svih dijelova svijeta. Među njima je i Ivan Karadžić, danac srpskog porijekla koji je jedan od vodećih spasilaca na Tajlandu. Akcija spasavanja dječaka i njihovog fudbalskog trenera za danas je završena, javio je CNN. Britanski ministar spoljnih poslova Boris Johnson podnio je ostavku na mjesto šefa britanske diplomatije. Saopšteno je iz kancelarije premijera Velike Britanije Tereze May. U saopštenju se navodi da će uskoro biti objavljeno ime novog ministra spoljnih poslova. Ostavka Johnsona uslijedila je ubrzo nakon što je ostavku podnio britanski ministar za Brexit David Davis.
Britanski ministar za Brexit David Davis podnio je ostavku jer se ne slaže sa planom premijera Therese May o napuštanju Evropske unije. Davis je vodio pregovore u ime britanske strane o istupanju Londona iz unije i imao je zadatak da sa Briselom dogovori oblik budućih odnosa. U pismu Mayovoj Davis je kritikovao plan koji je vlada usvojila u petak 6. jula i rekao je da će da napusti parlament zbog slabe pregovaračke pozicije Londona. Davis je rekao da je uslijed sadašnjeg političkog i taktičkog trenda sve manje šansi da će Britanija napustiti carinsku uniju i jedinstveno tržište Evropske unije. Mayova mu je odgovorila da se ne slaže, ali mu je zahvalila na njegovom radu. Davis je vodio kampanju za napuštanje unije uoči referenduma 2016. godine i bio je jedan od tri ključna ministra naklonjene Brexitu koje je Mayova vratila u vladu. Najmanje 100 lica je poginulo, a gotovo 2 miliona prisiljeno je da napusti domove nakon što su rekordne kiše pogodile jugozapad Japana. Vlasti su saopštile da je 6 lica u kritičnom stanju, a da se 58 vode kao nestali. Kiša je izazvala klizišta i rast nivoa rijeka, pa su brojni stanovnici blokirani u kućama ili na krovovima. Spasioci na zapadu Japana danas pretražuju ruševine i blato u potrazi za preživjelima. Oko 13.000 ljudi nemaju struju, a stotine hiljada je ostalo bez vode. Kiša je prestala da pada, ali stručnjaci upozoravaju na mogućnost povremenih pljuskova, kao i na rizik od dodatnih klizišta na planinskim padinama koje su tokom vikenda natopljene vodom. Posljedice trpi i japanska industrija, pa je proizvođač automobila Mazda saopštio da je bio primoran da zatvori svoje sjedište u Hirošimi. Elektronski gigant Panasonic objavio je da je i dalje suspendovan rad u jednoj njegovoj fabrici jer je poplavljen prvi sprat objekta. 24 osobe su poginule na sjeverozapadu Turske kada je 5 vagona voza koji je išao ka Istanbulu iskočilo iz šina uslijed jake kiše i klizišta, izjavio je danas potpredsjednik vlade Recep Agdag. Obližnje bolnice su zbrinule 124 osobe povrijeđene u jučerašnjoj nesreći, rekao je ministar zdravlja, prenose državni mediji. Akcija pretrage, olupine i spasavanja završena je jutros. U vozu je u trenutku nesreće bilo 362 putnika. U dnevniku ponovo o domaćim aktuelnostima. Dodjelom nagrada i priznanja u Andrićgradu je završen treći sajam knjiga koji je ove godine okupio 25 izdavača, a počasni gost sajma bila je Rusija. Nagradu za poduhvat godine u Republici Srpskoj dobio je Zavod za udžbenike i nastavna sredstva iz Istočnog Sarajeva za didaktičko sredstvo pod nazivom Jedi zdravo, bravo, bravo. Nagradu za poduhvat godine u Srbiji dobila je izdavačka kuća Miba Books za izdanje Istorija Vizantije, dok je specijalna nagrada sajma otišla u ruke izdavačkoj kući Partenon za sabrana dijela profesora Vladete Jerotića. Nagrada ide u ruke i autorima Danici Mojić i Mileni Jović iz Bijeljine, koje su osmislili ovu predivnu igru koju je prepoznalo Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske. Nagradilo je prvom nagradom, evo, mi smo je dali u široj javnosti na korištenje i evo vidimo da ona već je prepoznata u široj javnosti na sajmu i to nas raduje, a vjerujem da će to najviše obradovati naše najmlađe sugrađane. Nagrada Andrić Grada je još jedan podstrek samo da se još uvek cijeni vrijedna čitalačka, vrijedna pisana reč u čitalačkom smislu i da ćemo nastaviti sa takvim poduhvatima. Kamerni hor Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu pobjednik je festivala Internacionalne horske svečanosti u Nišu koji je ove godine obilježio 60 godina postojanja. Na festivalu u Nišu nastupili su takmičarski horovi iz Republike Srpske, Grčke, Rusije, Mađarske, Bugarske, Makedonije i Srbije. Među javnim muzičkim manifestacijama koje se organizuju u Nišu, internacionalne horske svečanosti imaju najdužu i najbogatiju tradiciju. Udruženje ljubitelja umjetnosti Uljub Pale u okviru manifestacije Likovni sabor 2018 u petak na Paljanskom šetalištu organizuje izložbu slika. Ove godine udruženje je ugostilo 17 umjetnika različitih generacija koji su zajedno radili i razvijali slikarsko umijeće. Riječ je o stvaraocima iz svih krajeva Republike Srpske i Srbije. Zajedništvo slikara urodilo je plodom jer je zajedničkim trudom nastao veliki broj vrijednih djela, inspirisan prelijepim ambijentom nadomak Romanije i Jahorine. Ja sam doneo jednu sliku, gotovu, ona je negdje iz 92. godine, to je jedna ovca.
Na jednoj beloj površini imate gore neke, neka moja simbolika. Pošto, ajde da ne budemo ono zlurad, svi mi ponekad ispadnemo ovce u nečemu, ono, kao neki veto. Ali ne radi se o tome, ovce u stvari jedan dobar simbol. Još od vajkada. A sada ću slikati nešto novo, još nisam siguran tačno šta ću, ali danas ću verovatno početi. Stigao sam ovde sa mojim srcem. Jedna lepa priča. Šest godina smo ovde. Znači, vi ste od samog početka. Tako je. Ja sam od samog početka i osnivanja ove likovne kolonije Šiniki Uljupa. Tako da mi je drago, ja uvek imam lepe reči za ovu divnu koloniju i drago mi je što sam bio nagrađen i bio sam izuzetan, počastan da pozovem moje prijatelje iz Novog Sada. Organizator Likovnog sabora 2018. i predsjednik udruženja Uljup Pale Goran Šinik izrazio je zadovoljstvo što se druženje slikara tradicionalno održava šestu godinu, a oni najbolji budu nagrađeni. Malo je specifično ovaj sabor po tome što imamo dvije nagrade. Prva nagrada je nagrada koju biraju sami slikari, a bira se najbolja slika koja je donešena. Naime, obaveza svakog slikara je da donese iz svog ateljeja sliku. I pobjednik laureat dobija 200 evra nagradu, slikarsko pismo i sljedeći je selektor. Dakle, on je taj koji bira i dovodi šest novih slikara. I postoji jedna druga nagrada, to je nagrada Uljupa, gdje članovi udruženja ljubitelja umjetnosti Pale biraju najbolju sliku koja je urađena koloniji. Isto je nagrada 200 evra i zahvalnica. Također svi slikari dobijaju obaveznu zahvalnicu kao učesnici samog sabora. Ove godine udruženje je ugostilo 17 umjetnika različitih generacija koji su zajedno radili i razvijali slikarsko umijeće. Riječ je o stvaraocima iz svih krajeva Republike Srpske i Srbije. Sokolački sportisti zauzeli su drugo mjesto u sveukupnom plasmanu 55. međuopštinskih omladinskih sportskih igara u Priboju. Prezentovani su svi potencijali kojima Sokolac raspolaže, kao i stogodišnja istorija sporta u ovoj lokalnoj zajednici, kojoj je drugi put ukazano povjerenje da bude domaćin igara naredne godine. U okviru 55. međuopštinskih omladinskih sportskih igara u Priboju je predstavljena opština Sokolac kao domaćin narednih igara. Prethodno su konferenciju za novinare održali načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica i predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović. Prezentaciju opštine Sokolac pratili su predstavnici opština i gradova, učesnica MOSI, kao i veliki broj sportista. Ovogodišnji domaćini vjeruju da će opština Sokolac biti dobar organizator 56. igara. Pa impozantni su ne samo znači od večeras, nego i od prvog susreta koji smo mi kao domaćin opština Priboj imali sa rukovodstvom opštine Sokolac, pre svega sa načelnikom gospodinom Bjelicom i predsjednicom skupštine Bojanom Marković. Dakle, jedna divna ekipa i to je dakle prvi utisak s obzirom da je gospođa Marković preuzela mjesto potpredsjednika skupštine MOSI. To je tako poslovnička obaveza pravilnika tih MOSI igara, a naši razgovori su tekli dakle u tom pravcu da smo ubeđeni da će opština Sokolac biti dobar domaćin naredne godine. Vidi se to i po duhu prijateljstva i po odnosu. I predstavnici drugih gradova i opština dijele mišljenje da opština Sokolac može da odgovori svakoj vrsti izazova u organizaciji MOSI. I moram kažem da sam impresioniran iskreno. Sa pažnjom sam pogledao kompletnu prezentaciju, sa pažnjom sam poslušao načelnika Bjelicu, sa pažnjom sam poslušao predsjednicu vaše skupštine, želeći da baš vidim svaki detalj.
jer ćete kao grad domaćin sljedeće 2019. godine biti u prilici da organizujete 56. MOSE igre. Vidim da grad Sokolac, opština Sokolac ima ozbiljno iskustvo, da je dio te velike MOSE porodice uvijek sa velikim ambicijama. Posebnu pažnju sam obratio na vašu infrastrukturu, na vaš grad. Moram da kažem, posebne impresije na mene je ostavilo to što opština koja ima 13.000 stanovnika ima tako veliki broj dobrih i uzornih sportista i sad sam se uvjerio da je ova dodjela domaćinstva i organizacije opštine Sokolac bila sasvim opravdana. Bio sam u Sokolcu više puta, jedno vreme sam obavljao funkciju predsjednika Skupštine opštine i tad smo bili gradska opština. Nadam se da će se to prijateljstvo i dalje održavati. Zaista lep kraj, ljudi vrlo gostoljubivi, sve pohvala za Sokolac. Bilo je prisutno preko 20 predstavnika lokalnih zajednica iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Bilo je tu velikih sportskih radnika, poznatih imena, osnivača MOSE igara, a posebno mi je sigurno zadovoljstvo čuti komentar vaših kolega novinara koji decenijama prate MOSE igre i vjerujte da mi je nekoliko novinara koji su već na završetku svoje profesionalne karijere odalo priznanje i reklo da nisu do sada vidjeli bolju prezentaciju ni sadržajniju kao što je to večeras urađeno kad je u pitanju naša lokalna zajednica. Na završetku prezentacije načelnik Bjelica priredio je koktel, a gostima su uručeni i prigodni pokloni, promotivni materijali opštine Sokolac. Dnevnik je završen. Ugodno veče. Na samitu u Sofiji dogovorena gradnja autoputa Banja Luka-Prijedor. Šarović i Zvizdić osporili projekte iz Republike Srpske, izjavio ministar Trninić. Milan Tegeltija ponovo na čelu Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine. U Londonu počeo samit o Zapadnom Balkanu. Spaseno 8 dječaka iz pećine na Tajlandu. Neizvjesna sudbina još 4 dječaka i njihovog trenera. Sutra oblačno, popodne kiša.